Najmanje 11.500 osoba ubijeno je u izraelskim napadima na pojas Gaze tokom proteklih 40 dana. Broj poginulih u napadima koje je Izrael pokrenuo na pojas Gaze 7. oktobra dostigao je 11.500, uključujući 4.710 djece i 3.160 žena. U saopštenju je naglašeno da je u pojasu Gaze u izraelskim napadima ubijeno 200 zdravstvenih radnika, 51 novinar i 22 radnika civilne zaštite. U napadima izraelske vojske u proteklih 40 dana ranjeno je 29.800 ljudi, više od 70% čine žene i deca. U saopštenju je navedeno da se 3.640 ljudi, među kojima 1.770 dece, vode kao nestali. U napadima su također potpuno uništene 74 džamije, a oštećene 3 crkve i 162 džamije. Izraelske snage već 40 dana izvode nemilosrdne vazdušne i kopnene napade na opkoljenu enklavu.